Dževad Galijašević je bio u 3. korpusu, 7. brigadi, Maglajskoj brigadi, u čijom reonu odgovornosti je bio logor El Mudžahida u Gostoviću, gdje su svi koji su zarobljeni, najveći broj Srba, dovođeni i provodili u Gostoviću od 40 do 60 dana. I tu su prolazili kroz pakao. Zato su Dževada Galijaševića ne krvave ruke do lakata, već do ramena. Pitam Milorada Dodika. Za vrijeme vlade Jure Pelivana, kad je ministar poljoprivrede bio profesor Milivoje Nadeždin, koji je sada profesor u Novom Sadu, kad su se dijeli krediti takozvani zeleni plan. Koliko miliona je podigao Milorad Dodik, koliko miliona je uzeo Bogdan Dodik, njegov otac, koliko miliona je uzeo Goran Dodik, njegov brat, koliko miliona je uzela Slavica Injac i tako dalje i tako dalje. Ja sam glasao za. Za sam da uđem u tu transportnu zajednicu, zato što ulazi čitav Zapadni Balkan, i zato što trebamo biti dio tih i balkanske i evropske integracije. I vidim, nije prošao taj projekat. Kad ja poslije, ministri iz HDZ-a nisu se izjasnili za. HDZ-u ministri su borili sporazum o transportnoj zajednici. Prije otprilike jedno mjesec dana, otprilike nisam htio s tim da izlazim u javnost, obaveštajna agencija, ja joj ovim putem odajem priznanje, čestitam u saradnju sa još nekim ovdje bezbjednostnim agencijama na nivou BiH, je otkrila i presjekla dvije vrlo ozbiljne terorističke prijetnje koji su imali namjeru da izvrše neki pojedinci. Ja mislim da Savez za promjene SDS trebamo da sjednemo sa Bošnjacima, da definišemo ne nacionalne interese, već interese koji će ovdje i pozivam Bošnjake, pozivam da dobro razmisle, da napravimo timove za razgovore, ne koji će ovdje samo se baviti štit nacionalnim interesima i proizvoditi krize ovdje, kad to treba, nego da pozivam Bošnjake da sjedemo i napravimo istorijsko pomirenje.